Postoji jedna stvar u ovoj priči koja je mnogo veća od same kupovine još jednog raketnog sistema. Srbija više ne kupuje pojedinačno oružje. Srbija, korak po korak, sklapa čitavu novu vojnu arhitekturu. I upravo zato vest, koja je možda prošla mnogo tiše nego što bi čovjek očekivao, sada privlači pažnju specijalizovanih vojnih portala van Srbije. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, je nedavno tokom prikaza novih i modernizovanih sredstava vojske Srbije u Batajnici govorio o daljem opremanju vojske. Zvanična stranica predsjednika potvrđuje da je tog dana najavljena još jedna značajna nabavka, dok su mediji prenijeli konkretniju Vučićevu izjavu. Srbija kupuje kineski HQ-9 uz mogućnost da iz Kine stigne još nešto i tu priča postaje veoma ozbiljna. Specijalizovani portal Military Watch posvetio je tome dve priče. Njihova procena je veoma jaka. Ako najavljeni HQ-9 bude nabavljen u konfiguraciji o kojoj pišu, Srbija bi mogla da dobije jedan od najdalekometnijih kopnenih PVO sistema u Evropi. Naglašavam, to je procena portala Military Watch. Ali dovoljno je pogledati šta Srbija već ima, šta upravo nabavlja i šta tek dolazi, pa shvatiti zašto je ta priča privukla toliko pažnju, jer pitanje više nije zašto Srbija kupuje HQ-9. Mnogo zanimljivije pitanje glasi: odakle Srbiji odjednom ovolika vojna ambicija i zašto Beograd praktično istovremeno kupuje kineske raketne sisteme, francuske Rafale, razvija domaće rakete i dronove, modernizuje kopnenu vojsku i pravi PVO sloj po sloj. A kada sve stavimo na jednu mapu, vidjet ćemo da ovo zapravo uopšte nije počelo preko noći. Prvi deo slagalice, 1999. godina, nikada nije nestala iz srpske vojne doktrine. Da biste razumeli zašto je PVO u Srbiji toliko važan, morate se vratiti unazad. Ne zbog politike, nego zbog vojne logike. Srbija je jedna od rijetkih evropskih država koja je u relativno novijoj istoriji doživjela veliku vazdušnu kampanju NATO-a. Iskustvo 1999. ostavilo je veoma jednostavnu lekciju. Država bez savremene kontrole sopstvenog vazdušnog prostora u eventualnom sukobu sa tehnološki nadmoćnim protivnikom ima ogroman problem. I zato današnje nabavke treba posmatrati upravo kroz tu prizmu. Ne pravi se samo vojska koja može da uzvrati. Pravi se vojska koja pokušava da učini potencijalni napad toliko komplikovanim i skupim da druga strana mora veoma dobro da razmisli pre nego što ga uopšte razmotri. To se u vojnom jeziku zove odvraćanje. I tu dolazimo do Kine. Kina je ušla na velika vrata. Prvi veliki znak promjene nije bio HQ-9, nisu bili ni Rafali, bile su kineske bespilotne letelice CH-92A. Ministarstvo odbrane Srbije zvanično je 2020. saopštilo da je vojska Srbije dobila 6 CH-92A, a laserski vođenim raketama, čime je Srbija postala prvi korisnik takvih kineskih letelica u regionu. To je u tom trenutku izgledalo kao zanimljiva nabavka. Danas vidimo da je bila početak mnogo veće priče, jer onda stiže FK-3. U javnosti ćete često čuti HQ-22, ali ovdje treba biti precizan. Srbija koristi FK-3, izvoznu verziju kineskog HQ-22, i to je bila ogromna promjena. Zvanični podaci vojske Srbije navode da FK-3 može da gađa avione, helikoptere, dronove, krstareće rakete na daljinama do 100 km i visinama do 27 km. Odjednom Srbija više nije imala samo nasleđene sovjetske sisteme modernizovane tokom godina. Dobila je savremeni raketni sistem srednjeg dometa, ali Beograd se nije zaustavio. Sljedeći Kinez, HQ-17AE. Tokom 2024. godine u naoružanje je uveden HQ-17AE. Ministarstvo odbrane je u oktobru 2025. godine već otvoreno pisalo da se pripadnici 250. raketne brigade intenzivno obučavaju na tom sistemu. HQ-17AE namenjen je zaštiti vojnih jedinica, infrastrukture i drugih važnih objekata, a može da dejstvuje protiv aviona, helikoptera, dronova i krstarećih raketa, uključujući rad iz pokreta. A u aprilu ove godine
Ministarstvo odbrane upotrijebilo je izraz koji možda najbolje objašnjava sve što se trenutno događa. Stvaranje višeslojnog štita, to je suština. HQ-17AE nije zamjena za FK-3. FK-3 nije zamjena za pancir. Pancir nije zamjena za HQ-9. Ti sistemi bi trebalo da rade na različitim daljinama i protiv različitih vrsta ciljeva. Jedan čuva drugi i što više slojeva postoji, potencijalnom protivniku je teže da pronađe slobodan koridor kroz odbranu. Ministarstvo odbrane upravo je integraciju HQ-17AE opisalo kao važan korak ka stvaranju takvog višeslojnog štita. A sada na sam vrh te piramide treba da dođe HQ-9. Šta je zapravo HQ-9? Tu moramo biti oprezni sa brojkama. Postoji više verzija HQ-9, a karakteristike kineskih vojnih sistema nisu uvijek javno dostupne do posljednjeg detalja. Također, još nemamo javno objavljen kompletan srpski ugovor iz kojeg bismo mogli da vidimo tačnu konfiguraciju, broj baterija, raketa, radara i presretača. Zbog toga tvrdnja tipa Srbija sigurno dobija domet od tačno 300 km treba tretirati kao procenu zasnovane na verziji sistema koja se razmatra. Military Watch navodi domet do približno 300 km. Drugi mediji također pišu da se za najnoviju izvoznu verziju HQ-9BE navodi približno 260 do 300 km protiv aerodinamičkih ciljeva. Iako Srbija zaista dobije takvu konfiguraciju, matematika postaje veoma zanimljiva. 100 km FK-3 više nije krajnja linija. Ispred njega pojavljuje se još jedan ogromni prsten. Drugim rečima, Srbija pokušava da vidi i potencijalno ugrozi neprijateljsku vazdušnu platformu mnogo pre nego što ona dođe blizu objekta koji štiti. Ali domet na papiru nikada ne znači da se svaki cilj automatski može pogoditi na toj udaljenosti. Zemlja je okrugla, postoji horizont, postoji teren, postoji elektronsko ratovanje, postoji radarski odraz ćelija, postoje mamci, postoji ometanje, postoje protivradarske rakete. I zato je mnogo važnije šta HQ-9 radi kao deo mreže nego jedna spektakularna brojka od 300 km. Zašto su veliki radari možda važniji od samih raketa? Military Watch posebno ističe senzore HQ-9. Logika je jednostavna. Ako moćni radar velikog sistema vidi širu sliku, podatke može da prosleđuje ostatku mreže. Tada kraći sistemi ne moraju sve da rade sami. Jedan radar vidi, drugi sistem prati, treći može da čeka, a četvrti da gađa. Upravo je to pravac kojim ide savremene protivvazduhoplovne mreže. Zato HQ-9 ne bi bio samo još 4 velike raketne cevi na kamionu. On bi potencijalno postao gornji sprat čitave srpske PVO kuće. Ispod njega FK-3, još niže HQ-17AE, zatim Pancir S1, Pasars i drugi sistemi neposredne zaštite. I onda elektronsko ratovanje, osmatrački radari i protivdronovska sredstva. Kada sve to spojite, dobijate potpuno drugačiju sliku nego kada svaki sistem posmatrate pojedinačno. A gdje je tu Rusija? Ovo je možda najzanimljiviji politički deo priče. Srbija je godinama otvoreno razmatrala ruske sisteme S-300 i S-400. S-400 je čak dolazio u Srbiju na vežbu 2019. godine. Mnogi su tada verovali da je samo pitanje vremena kada će Srbija pokušati da ga kupi, ali nije. Zašto? Military Watch tvrdi da je zapadni politički i sankcioni pritisak bio jedan od ključnih razloga. To je tumačenje tog portala i treba ga tako predstaviti. Ali postoji širi problem koji je potpuno realan. Kupovina velikog ruskog sistema posle početka rata u Ukrajini postala bi za evropsku državu politički, finansijski, logistički i sankciono veoma komplikovana. Kina je Srbiji ponudila nešto veoma zanimljivo. Visoku tehnologiju, bez političkog tereta, koji danas prati velike ruske ugovore. I zato se možda dogodio jedan od najvažnijih zaokreta u srpskoj vojnoj politici. Srbija nije sa istoka prešla na zapad, niti je sa Rusije jednostavno prešla na Kinu. Srbija je počela da kupuje sa svih strana. Pogledajte koliko je neobična kombinacija.
Sa jedne strane imate kineski FK-3, kineski HQ-17AE, kineske CH-92A, najavljeni kineski HQ-9. Sa druge strane imate ruski Pancir S-1, koji je Srbija dobila 2020. godine. Ministarstvo odbrane tada je otvoreno govorilo da sistem povećava sposobnost odvraćanja i doprinosti vojnoj neutralnosti, a onda potpuno druga strana sveta, francuska Rafale, i to ne polovni avioni, 12 potpuno novih. Zvanični ugovor potpisan je 29. avgusta 2024. godine, a vrednost ugovora iznosi 2,7 milijardi evra sa pratećom opremom i uslugama. Francusko ministarstvo oružanih snaga navelo je da će srpski avioni biti novi Rafali standarda F-4-1. Sada zastanite. To je veoma neobična vojska. Kineska PVO, ruski Pancir, francuski Rafal, domaći Pasars, domaće bespilotne platforme i lutajuća amunicija, modernizovana oklopna vozila, i sve se pokušava povezati u jednu funkcionalnu celinu. To nije slučajna kupovina, to je strategija. Ali onda dolazimo do pitanja koje će postaviti gotovo svaki građanin Srbije. Odakle pare? Tu priča postaje možda još zanimljivija, jer Srbija jeste mala država u poređenju sa velikim evropskim silama. Nema nemački BDP, nema francuski budžet, nema američku vojnu industriju, a ipak posljednjih godina kupuje sisteme koji koštaju stotine miliona ili milijardi evra. Kako? Prvo, te nabavke se uglavnom ne plaćaju kao kada čovjek ode u prodavnicu i ostavi novac na kasi. Veliki vojni ugovori realizuju se godinama. Postoje rate, avansi, višegodišnji budžeti, odvojeni troškovi infrastrukture, obuke, rezervni delova, municije, održavanja. Zato ugovor od 2,7 milijardi evra ne znači da je Srbija jednog jutra iz budžeta izvadila 2,7 milijardi. Drugo, Srbija je tokom prethodne decenije povećala količinu novca koju može da odvaja za vojsku, ali postoji treći faktor koji se često zanemaruje. Cijela Evropa se naoružava. SIPRI je u aprilu objavio da je svetska vojna potrošnja tokom 2025. dostigla čak 2,887 biliona dolara. Evropska vojna potrošnja porasla je za čak 14% u samo jednoj godini. Dakle, Srbija ne radi ovo u vakumu. Poljska se naoružava, Nemačka povećava vojnu potrošnju, Baltičke države se naoružavaju, Rumunija modernizuje vojsku, Hrvatska uvodi Rafale, Mađarska modernizuje oružane snage. Evropa se nalazi u najvećem ciklusu ponovnog naoružanja posljednjih decenija i Beograd očigledno ne želi da ostane sa strane. Ali Srbija ima dodatni problem. Nije članica NATO-a, to mnogo menja računicu. Ako je jedna članica NATO-a ugrožena, iza nje postoji savez. Srbija zvanično vodi politiku vojne neutralnosti. To znači da Beograd svoju bezbednosnu matematiku ne može potpuno da zasniva na pretpostavci da će neko drugi braniti srpsko nebo. Ako želite vojnu neutralnost, neutralnost košta. Dakle, morate imati svoje avione, svoje radare, rakete, rezervne delove, svoje posade, skladišta raketa, svoju infrastrukturu. I zato je možda pogrešno pitati samo zašto Srbija toliko kupuje. Možda treba pitati koliko košta odluka da želite da ostanete vojno neutralni u Evropi koja se ubrzano naoružava. A zašto baš Kina? Ovo je još jedna velika tema. Peking Srbiji nudi nekoliko stvari istovremeno. Prvo, savremenu tehnologiju. Drugo, politički odnos koji nije isti kao odnos Beograda sa NATO državama. Treće, mogućnost da Srbija nabavlja sisteme koje mnoge zapadne zemlje verovatno ne bi želele da joj prodaju u istoj konfiguraciji. Četvrto, kontinuitet. Kada već imate kineske sisteme, kineske instruktore, obučene posade, logistiku i komunikaciju sa kineskom vojnom industrijom, kupovina naprednog kineskog sistema postaje logičnija. CH-92A, FK-3, HQ-17AE, sada HQ-9, to više nije eksperiment, to je čitava linija saradnje ljudi. Veliko pitanje, a šta radi Zapad? Ono što je fascinantno jeste da istovremeno Srbija kupuje možda najvažniji zapadni borbeni sistem koji je ikada nabavila, Rafale. I Emmanuel Macron je lično bio prisutan prilikom sklapanja posla.
Francuska taj ugovor nije predstavila kao problem, naprotiv. Francusko ministarstvo odbrane govorilo o Srbiji kao o trećem europskom stranom korisniku Rafala, posle Grčke i Hrvatske, dok je Dassault ocenio da ugovor pokazuje značaj bilateralnog odnosa Francuske i Srbije. Ljudi, to nam govori nešto veoma važno. Beograd pokušava da radi ono što male države mogu, da vojno sarađuje sa Parizom, da kupuje PV od Pekinga, da zadržava deo ruskog naoružanja, da razvija domaću industriju, a da formalno ne pristupi nijednom vojnom bloku. Koliko dugo je takva ravnoteža održiva? To je drugo pitanje, ali trenutno upravo to gledamo. I konačno pitanje je dokle Beograd namerava da ide i šta tačno želi da ima kada svi projekti koji se sada vide samo pojedinačno jednoga dana budu završeni i povezani u jednu celinu. Jer tada više nećemo govoriti o jednom kineskom sistemu, govorit ćemo o Rafalima iz Francuske, kineskom višeslojnom PVO, ruskom panciru, srpskim raketama, dronovima i domaćoj vojnoj industriji, pod jednim komandnim sistemom jedne vojno-neutralne zemlje usred Balkana i upravo zato je priča o HAK-9 mnogo veća od njegovih navodnih 300 km dometa. Ljudi, to je priča o pokušaju Srbije da u vremenu kada se Evropa ponovo naoružava kupi nešto što se ne može naručiti iz kataloga, strateški prostor da sami donose odluke.